Na prepunom trgu Alije Izetbegovića u Zenici je održan spektakularni skup SBB-a. Kada se na pozornici pojavio predsjednik SBB-a Fahrudin Radončić, Zeničani su gromoglasno počeli uzvikivati Fahro hapsi ih, nakon čega je uslijedio gromoglasni aplauz. Ovo je verzija i saopćenja SBB-a, a stvarnost je ipak nešto drugačija. Draga braći i sestre, čujem neko viče hapsi. Ne dovikuj, džabe trošiš riječi, hapsiću! Radončić od glasača traži da glasaju za promjene, ne za one koji su zemlju doveli u stanje u kojem se nalazi. Kako bi tačno odredili za koje kandidate ne treba glasati, zatražili smo najprije mišljenje simpatizera te stranke. Treba li glasati za kandidate koji su odgovorni za lošu privatizaciju u Bosni i Hercegovini? Ne treba, samo za bolje. Ne. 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 Naravno da ne treba. O Bože, sačuvaj. Treba li glasati za oni koji su povezivani sa kriminalnim miljeom? Ne. Ni. Ne. Ne. Naravno da ne treba. Ma ni govora. Treba li glasati za one koji se fiktivno rješavali imovine kako bi izbjegli zakon o sukobu interesa? Ne treba. Ne. Ma ni slučajno. Ne. Ne. Dakle, simpatizeri SBB-a su jednoglasni. Ne treba glasati za one koji su privatizacijom uništili BH kompanije. Ne treba glasati za one koji su povezani sa kriminalnim miljeom. Ne treba glasati za one koji su se fiktivno riješili imovine kako bi zbog pozicije u vlasti izbjegli zakon o sukobu interesa. Istog su mišljenja i kandidati SBB-a na predstojećim izborima. Treba li glasati za one kandidate koji su odgovorni za lošu privatizaciju u Bosni i Hercegovini? Pogledajte, znači u demokratskom svijetu... Da li treba glasati za kandidate koji se povezuju sa kriminalnim miljeom? Pazite, što se tiče kriminalnih radnji... Treba li glasati za one koji se fiktivno rješavali imovini kako bi izbjegli zakon o sukobu interesa? Smatram da su građani do sad u više navrata... U suštini smo se u konačnici složili. Ne treba glasati za kandidate koji su odgovorni za lošu privatizaciju, koji se povezuju sa kriminalnim miljeom i koji su fiktivno se rješavali imovine radi sukoba interesa. Da. Da li treba glasati za kandidate koji su odgovorni za lošu privatizaciju u Bosni i Hercegovini? Pa naravno da ne treba. Loša privatizacija je geneza svog ekonomskog neuspjeha u Bosni i Hercegovini. Bosna i Hercegovina imala jako baznu industriju, sisteme koji su u bivšoj Jugoslaviji mogli jako dobro raditi i mogli se nadograditi u novom sistemu. I uništen s ovom privatizacijom, da. Da li treba glasati za kandidate koji povezuju sa kriminalnim miljeom? Bože, sačuvaj, pa vidite, kriminal i korupcija je osnovni moto borbe SBB-a. Vi ste čuli predsjednika Radončića pita, publika pita, hoćete li hapsiti? Hapsimo. Ko je kriv za svoja nedjela? Mjesto me tamo, ja nikad nisam ništa uradio loše, a da nisam za to odgovarao, ne mogu ni oni. Da li treba glasati za kandidate koji se fiktivno rješavali imovine kako bi izbjegli zakon o sukobu interesa? Eto, sad ti su kandidati puno pametni, ko ovo je ovdje svijet glup i istražiteljski organi koji trebaju naravno biti po mjeri modernih sistema na zapadu. On će to sakriti što snadak podbasti, to je priča za malu djecu. Da li treba glasati za kandidate koji su odgovorni za lošu privatizaciju u Bosni i Hercegovini? Ne, apsolutno ne. Da li treba glasati za kandidate koji se povezuju sa kriminalnim miljeom? Ne, apsolutno. Stranke koje su vladale od 90. godina su stvorile okruženje u kojem je privrednicima gotovo pa nemoguće razviti posao. Ipak postoje izuzeci. Kako je gospodin Radonjić uspio da razvije posao uzimajući obzir te okolnosti ekonomske u Bosni i Hercegovini? Kako je uspio? Znači, krenuo od sitnog dijela, znači novina. I tako je vremenom se više i više rastao, kao i znate. Znate i sam to. Lijepa inspirativna priča u svakom slučaju. Hvala lijepa. Uprkos velikom poslovnom uspjehu, simpatizeri i kandidati SBB-a smatraju da ne treba glasati za Radončića, što dokazuje visok stepen demokratije u toj stranci i negira optužbe da se radi o stranci jednog lica. Svaka čast na tome. Dobro razmislite kome ćete dati svoj glas. Simpatizeri i kandidati SBB-a su vam rekli svoje, a mi vam jedino možemo sugerisati da ne glasate za one koji primarno optužuju druge, razbacuju se floskulama o boljoj budućnosti, a ne nude konkretna rješenja. Izbori su već u nedjelju, pa naredni period iskoristite za razmišljanje i donošenje odluke koja će odrediti naredne 4 godine svih nas.